Kosovo Kvara, borbe između Kilana, Elvira Huskalevića i Gare, Samohudina i Sardine Varupe. Tako je, sportski pozdrav Mujo, Koriće, vlasnike, Bika po imenu Luka i Mero Merović, trener Bikova, bodača, oni hrani jedina Dubici. Pa znani. Opa. Šta kaže Zoran? To kaže Zoran kraj. Onda ćemo proglasiti pobjednika. Ima jedno lijepo mjesto koje treba ići često, Putović u 10. mjesecu kaže, ali nemojte 8. i 15. 15. Fojnica, Meše i Selmani, ali 8. i Sudin, Ahmetović, Srebrenik, Tinja. Još jedno vi koji ste kasnije došli, ja ću reći 13.8. Čane Penava. Balkanac Edina Pračalića ide u posušje, Batinko, Čane Penave brani titulu šampiona Balkana, već je imao borbu kod Edina, to jest na svome Ranču Liskovici, pobjedio je Milovana Ivana Jukića Bambusa, ponovo posušje napada na šampionsku titulu Balkana 13.8. Čane Penava, kaže mjesna industrija Šišević sa svojim Jablanom. Gotovo je, kaže Zoran. Luka Uje Horića. Pozdravi ga publika jednim aplauzom pobjednika, ima i Bugojanaca, ima i Uje svoje. Pazite, pazite, ne tako. Zoran je rekao kraj, Vero. Zoran je rekao kraj, molim vas, evo opet nešto se dešava što ne bi trebalo. Vidite sad. Molim vas. Ako je glavni sudija rekao, tako su mi Šamije rekli, nemoj da se neko na mene ljuti. Šamije su rekli tako. Kad kaže Zoran kraj.